Da bi Prijepolje sačuvalo epitet najčistijeg grada u regionu, pored radnika javno-komunalnog preduzeća LIM, svoj doprinos su dali i pripadnici policijske uprave. Veliki broj policijskih službenika učestvovao je u akciji čišćenja desne obale LIM-a. Policijska uprava Prijepolje u saradnji sa lokalnom samoupravom, tačnije javno-komunalnim preduzećem, sprovela je akciju, odnosno danas provodi akciju čišćenje obale reke LIM, tačnije desne obale reke LIM od Šarampovskog mosta do ušća. Sa reke Lim sa Mileševkom. Akcija počela danas u 6 sati i trajaće do 14 časova. U narednom periodu, već odnosno sljedeće nedelje, plan je da očistimo i levu reku obale Lim. Direktor javno-komunalnog preduzeća Lim, Aziz Hadžifejzović, kaže da pripadnici policijske uprave Prijepolja svake godine učestvuju u uređenju tokova i da je to veoma značajno, kako za javno-komunalnog preduzeća Lim i opštinu Prijepolje, tako i za vodoprivredu, u čijoj je nadležnosti uređenje rečnih obala. Mi održavamo onaj deo što je u našoj nadležnosti bez ikakvih problema i ove godine je tako kao i prethodnih godina. Međutim, čišćenje vodotokova Lima i Miloševke nije u nadležnosti javno-komunalnog preduzeća, nego to bi trebalo da radi vodoprivreda, da plati, da se to uradi. Međutim, ove godine zbog problema koji su nastali sa poplavama i tako dalje, vodoprivreda nema sredstava da pomogne održavanje vodotokova, pa smo mi u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova organizovali jednu dobrovoljnu akciju da pokosimo travu. Iz policijske uprave dodaju da će se njihovi službenici i naredne nedelje naći na obali Lima, kada će očistiti i levu stranu te reke.